مرحبا باللي يجينا هلت الفرحة علينا نشدت أشواق فينا مرحبا بكم مرحبا مرحبا بكم مرحبا مرحبا باللي يجينا هلت الفرحة علينا نشدت أشواق فينا مرحبا بكم مرحبا مرحبا هذا مركزنا ينادي مرحبا بكل الضيوف يومنا تغير عادي مرحبا فوق القلوب هذا مركزنا ينادي مرحبا بكل الضيوف العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وسلم وصلى تسليما كثيرا زاهر بفضل الله جل شأنه إذن سمى سلامات السلام na posljednjeg Allahu poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam kaže uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala ja ayuha alladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun ovi koji vjerujete bojite se Allah jalla šanuhu istinskom bogobojaznošću i nemojte umirati osim kao pravi muslimani Allah subhanahu wa ta'ala molimo da nas učini od onih koji ga se boje istinskom bogobojaznošću i od onih koji će umrijeti samo kao pravi muslimani. Draga braćo, večeras ćemo za Allahu tabaraka wa ta'ala pomoć završiti sa našim tumačenjem sure Al-Kahf. Ili tačnije večeras sa 25. predavanjem u kojem ćemo govoriti i gdje smo prethodno govorili i družili se sa ajetima iz ove kuranske sure. Više puta sam imao priliku da uputim do ovog mjesta, pa ću to opet učiniti da kažem da nam Allah subhanahu wa ta'ala omogući da se na dunjaluku što više družimo sa Kur'anom i sa učenjem i sa slušanjem i sa tefsirom i da nas Allah subhanahu wa ta'ala ne uzme s ovog dunjaluka dok ne protumačimo cijel Kur'an. Dakle, to bar bude namjer. Meni da ovdje s vama pričam i govorim, a vama da se družite sa i da budete na takvim cijelima. I draga braćo, čovjek kakav je na dunjaluku i kakav će kakav je na dunjaluku i u što vrijeme provodi na dunjaluku na tome će preseliti, na tome će umrijeti. I zato jedan šejh Abdulaziz Ujun Sud je bio jedan od bogobojaznih alima, bio veliki alim, bio muftija, alim u kirajetima, Allah subhanahu wa ta'ala je dao i preselio je na namazu, na seđde. Međutim, taj čovjek jedna je prilike rekao jednom svom učeniku, jednom šehu, kaže ovaj šeš koji prenosi taj govor, kaže šeh mi je to rekao nasamo, ne da se sad tim pohvalio, nego mi rekao nasamo kako bi me podstakao na takvo nešto. Kaže, rekao mi je sine, kaže, ja od kako znam za sebe, ne pamtim, niti znam da sam namaz ikada klanio osim u džematu. Bilo da sam bio u kući, bilo da sam bio na putu, ne znam namaz osim u džematu, farz namaz. Ne pamtim, se sjećam da sam ikada farz namaz klanjao sam. Pogledajte kakav je bio njegov život, pogledajte kako je pre sebe. I zato čovjek, kakav bude na dunjalu, kakva mu namjera bude, Allah subhanahu wa ta'ala će na takvom dijelu uzeti njegovu dušu. I zato molim Allah subhanahu wa ta'ala da nam podari lijep sršetak. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da nam podari lijep sršetak. Jer kao što, pogledajte kako vrijeme ide. Prije nekoliko, što se kaže, mjeseci predavanja smo počeli sa tumačenjem sure Al-Kahf, sada smo došli do kraja sure Al-Kahf. Tako će nam i život proći. Poslanik sallallahu alaihi wa sallam kaže da je život ovog ummeta, život ljudi ovog ummeta od 60 do 70 godina. Od 60 do 70 godina. I zato čim se približiš 30. Da ne kažem da pređeš koju godinu, znači, gledaj sebe, znači, kako si pošao niza stranu. Gledaj sebe kako si pošao niza stranu. Znači, čovjek ne treba da ima nadu u dug život. Treba da se nada u djela. I da polaže nadu u djela koja će ostvariti za tog svog života. Draga braćo, ostalo nam je 4 ajeta iz ove kuranske sure. 107, 108, 109 i 110 ajet iz ove kuranske sure.
prošlom predavanju, u prošlim predavanjima je bilo govora, nekoliko predavanja smo se zadržali na govoru u kojima Allah subhanahu wa ta'ala, na ajetima u kojima Allah subhanahu wa ta'ala govori o ljudima čija djela neće biti primljena. I rekli smo da komentatori Kur'ana, spomenuli smo, kažu da se ti ajeti odnose na nevjernike, međutim isto tako se odnose na one koji čine djela sa kojima nije došao poslanik sallallahu alaihi wa sallam. Znači ajet obuhvata i novotare. Ajet obuhvata i novotare i djela koja nisu u skladu sa šarijatom poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. Nakon tih ajeta Allah subhanahu wa ta'ala ovu kur'ansku suru, draga braću, završava sa ajetima u kojima se govori o vjernicima, o osobinama vjernika. I šta je to što čeka vjernike? I kakvi su ti vjernici na dunjalku? Pa kaže Allah subhanahu wa ta'ala: innal ladhina amanu wa aminu salihati kanat lahum jannatul firdausi nusula. Oni koji budu vjerovali i činili dobra djela, njih čekaju džennetske bašte. Njih čekaju bašte firdausa u kojima će boraviti. Allah subhanahu wa ta'ala nam ovdje kaže da vjernicima, da vjernike čekaju šta? Da ju čekaju džennetske bašte. Međutim, na samom početku, pogledajte. Kur'anski ajet počinje da nam odmah skreće pažnju. Koga čeka taj džennet? Jel samo one koji vjeruju, a nemaju djela? Jel samo oni koji imaju djela, a nemaju vjerovanja? Ne. Nego oni ljudi kod koji se nađu ove dvije stvari, kod koji se nađe iman, istinski iman u srcu. Istinski iman kod koga se nađe u srcu. I kod koga se takvaluk nađe u srcu. Kod koga se bogobojaznost nađe u srcu. I koji to sprovode u svoju praksu. Znači te dvije osobine. A čovjek koji god dođe sa jednom, a nema druge, on je lažan. Čovjek koji kaže da vjeruje, a nema djela, on laže. Čovjek koji ima djela, a nema imana u svom srcu, također laže. Jedan i drugi nema ispija, niti na dunjalku, niti na ahiretu. I ljudi koji se prihvate se, pokazuju drugima djela, međutim nema vjere u srcu. Takav čovjek neće imati ustrajnost, neće zdržati. Međutim, kod koga se nađu ove dvije stvari, čeka. Kanat lahum. Njima pripadaju, njih čekaju. Jannatul firdausi nuzula. Bašte firdausa. Znači, riječ firdaus, draga braću, u Kur'anu se spominje na samo dva mjesta. Spominje se ovdje, u suri Al-Kahf, spominje se u suri Al-Mu'minun, u suri vjernici, gdje Allah subhanahu wa ta'ala na početku ove kur'anske sure kaže, sura Al-Mu'minun, govori o osobinama vjernika. I kaže, alladhina yarithuna al-firdaus. Oni koji će u nasljedstvo dobiti firdaus. Šta je firdaus? Poslanik sallallahu alaihi wa sallam nam je protumačio šta je firdaus. Šta je firdaus? Jer jedan broj mufesira kaže da riječ firdaus Arapi nisu prije poznavali. Im je bila nepoznata. Međutim, ipak ima među mufesirima koji kaže da je ta riječ bila prisutna kod određenog broja Araba. I da je to značilo bašta ili bašte u kojoj ima svašta. Međutim, poslanik sallallahu alaihi wa sallam u hadisu koji je došao u Buhari Muslimu kaže: إذا سألتم الله الجنة فاسألوه الفردوس. فدود الله تراجي تجنة دوما مسلس فدود الله تراجي تجنة تراجت أدنقى فردوس تراجت أدنقى فردوس فإنه أعلى الجنة وأوسط الجنة ومنها تفجر أنهار الجنة. يركاجي توي ناي وزيشني ديو جنة يتوي سردنا جنة يؤدات لإزفرو جنة كريك. Znači, Allah subhanahu wa ta'ala okupi tamo kao što nas okupi ovdje. Khalidina fiha. Međutim, čovjek svaki put kada zna da ga čeka nešto lijepo i kad je svjestan da je to lijepo, čovjek pomisli, dobro, koliko će to trajati? Kao što je nešto lijepo, međutim, to će proći. I zato čovjek, dunjaličke stvari su takve. Čovjek kada razmisli, pogledajte, čovjek koji nije oženjen, hoće da se oženi, i razmišlja da mu Allah da lijepu djevojku, bogobojaznu djevojku, prije svega lijep. Većina tako hoće. Međutim, zna da će proći. I da će ta žena isto kao i doći vrijeme kada će biti stari. I znači taj, pogledaj, taj užitak za koji se čovjek toliko sprema. Znači on je svjestan da će taj užitak proći. Međutim, hoće li ovaj užitak o kojem na Allah subhanahu wa ta'ala spominje, hoće li on proći?
Allah subhanahu wa ta'ala u sljedećem ajetu kaže halidina fiha, u kojem će vječno biti. Pogledajte sa dvije kuranske riječi. Koliko će biti? Hoće li biti 1000 godina? Hoće li biti 10 hiljada godina? 100 hiljada? Milion? Milion? Koliko će biti? Allah subhanahu wa ta'ala kaže halidina fiha. Pa dobro, i kada će biti vječno u njemu? Možda će neko pomisliti, dobro, na jedno mjesto. A da je džennet široko koliko su nebesa i zemlje. Međutim, to uživanje, hoće li ikada čovjeku dosaditi? Jer čovjek na dunjaluku, isto tako, kad ima nešto lijepo, pa makar mu to bilo nešto najdraže, što do čega može da dođe, ono će šta? Sigurno nekada mu postati dosadno. Međutim, Allah subhanahu wa ta'ala, želeći da nam ukaže na ljepotu tog dženneta i na uživanje koje će čovjek tamo imati, kaže, la yakun anha hiwala. Oni nikada neće tražiti zamjenu za to što imaju. Znači, zamislite kolika je ta ljepota i koliki je taj užitak. Da će čovjek vječno biti u njemu. Međutim, ne samo što će biti vječno. Znači, toliko će to voliti. Toliko će to želiti. Toliko će se u to zaljubiti. Toliko će u tome uživati da nikada neće tražiti šta? Hivala. Da, promjenu. Pogledajte. Znači, kako Allah subhanahu wa ta'ala nam opisuje ahiret. Kako nam Allah tabaraka wa ta'ala opisuje ahiret. Pogledajte, dva kuranska ajeta. Nekoliko riječi, možemo izbrojati vrlo lako i koliko harfova. To je draga braćo ahiret. To je život ahireta. I zato sjetite se iz sirije poslanika alaihi salatu wasalam, da poslanik sallallahu alaihi wasalam kaže Allahumma la aisha illa aisha la ahira. Allahu, ne, Allahu dragi, nema života osim života ahireta. I zar čovjek, kada ovo je samo jedan kuranski ajet u kojem Allah subhanahu wa ta'ala govori o ahiretu, zar može čovjek da ovo, da taj ahiret, zar može da ga poredi sa dunjalukom i sa dunjalučkim mužicima, da ne kažem da dadne prednost dunjaluku nad ovakvim mužicima. I zato, draga braćo, znači, od druženja sa ovakvim kuranskim ajetima, dolazi nam do izražaja šta znači veze sa ahiretom. Šta znači da čovjek živi na dunjaluku, međutim kao da je na ahiretu. Normalno, ne smije čovjek da zapostavi dunjalučke obaveze, dunjalučka prava, obaveze koje ima. Međutim, život je život ahireta. A zamislite kako onda čovjek kada se druži sa ostalim kuranskim ajetima. Druži, ne samo da prolazi, da ih čita, nego da se druži. I zato zašto je odlika hafiza Kur'ana odlika na drugim ljudima? Ne zato samo što je nešto memorisuo, nego zato što hafiz, kako bi trebalo da bude, zato što se više druži sa Kur'anom nego drugi ljudi. I zato što je, kao što je došlo u govor Selefa, zato što je poznat po svom noćnom namazu dok ljudi spavaju, što je poznat po ozbiljnosti razmišljanju tim ajetima dok se ljudi smiju, ali zašto? Veza, veza sa ajetima. I zato da Allah subhanahu wa ta'ala učini da što više vremena da dunjaluku provedemo razmišljajući o ovim kuranskim ajetima. La yabghuna anha hiwala. Nikada neće tražiti. Šta? Nikada neće tražiti zamjenu. I zato, draga braćo, znači, sve ovo što se dešava među ljudima, da se ljudi svađaju radi dunjaluka, da ljudi ovo, ljudi vjeru ostavljaju radi dunjaluka. Subhana, koliko će čovjek na dunjaluku biti? Koliko će čovjek na ovom dunjaluku biti i kakvi su užici ovog dunjaluka, neka svak o tome razmisli i neka svak upita za. Zatim sljedeći ajet, Allah subhanahu wa ta'ala, normalno, znači, dokažemo jednu stvar, kao što je spomenuo jedan broj mufessira, znači da vidimo ovdje da dolazi govor o džennetu i vjernicima, a prethodilo je govor u kome, prethodilo je govor o džehennemu i nevjernicima i griješnicima. I one koji, znači, koji podrazumijeva obuhvata taj kuranski. Znači, to je adet, to je običaj Kur'ana, da uvijek kada se govori o jednom, da se spominje drugo. I ne samo to, nego pogledat ćemo, vidit ćemo. Znači, kako i sami početak i završetak sure ima veze. Zato je mudro, znači, poreda kuranskih ajeta je naredba. Znači, nisu oni koji su pisali mushaf, kad su za vrijeme poslanika alejhi salatu wasalam, kad se pisao, stavljao mushaf, jer ajeti nisu objavljivani uvijek takvim redoslijedom. Stavljali su naredbom od Allaha subhanahu wa ta'ala, odnosno od poslanika sallallahu alejhi wasalam. Sljedeći ajet, 109. ajet ove kuranske sure, nam govori o Allahovom ilmu, o Allahovom znanju.
i koliko je Allahu dželle šanuhu zli. A to je kuranski ajet, Allah dželle šanuhu kaže: "Kul law kana al-bahru midadan li kalimati rabbi la nafida al-bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi. Wa law ji'na bi mithlihi madad." Reci, kada bi more bilo mastilo, kada bi more bilo tinta, da ispišu riječi mog gospodara, da ispišu riječ, da ispišu Allahovo znanje, kaže, more bi presušilo prije nego što bi se ispisale riječi mog gospodara, to jest znanje Allaha subhanahu wa ta'ala, pa kaže, pa makar kada bi došlo još sa jednim takvim morem. U ajetu suri Luqman, Allah subhanahu wa ta'ala kaže, قل لو كان البحر قل لو كان في الارض من شجره اقلام رزق كذا بنا زملي سواستابلا بلا بيسالكه كذا بيسواستابلا بنا زملي بلا شتا بيسالكه اولوك اكاجي كذا بسد مورا بلا تينته كاجي نبي могли да испишу الله велич то есть الله значит сколько الله سبحانه وتعالى добро зашто ова куранска аят улази овде сада. Komentatori Kur'ana, mufessiri kažu, to jeste zato što je u ovoj kur'anskoj suri nam došlo dosta informacija. I zato pogledajte, neka svak od nas razmisli zašto, odnosno šta je sve došlo u kur'anskoj suri od ilma, od znanja. Znači, Allah subhanahu wa ta'ala, rekli smo na samom početku da je povod objave ove kur'anske sure bio šta? Da su došli židovi da su pitali poslanika alejhi salatu vesselam određene stvari. Iako to je predaj, kao što smo rekli na prvi predaj, da postoji govor u rivajetu koji je došao kod imama Taberi. I da su pitali poslanika sallallahu alejhi ve sellem o mladićima iz pećine, da su ga pitali o čemu dalje, mladići iz pećine, o duši, o zul karneinu. Da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem, šta? Da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem obavijestio. I onda uzmite mimo tog ilma, mimo znanje o tim stvarima, još druge stvari koje su došle. Znači, koliko je to? I onda nam Allah subhanahu wa ta'ala sada išareti sa tim, šta? Da sve to što je došlo, da je to malo. Da sve to što je došlo od ilma i od znanja, da je to malo, koliko je Allah subhanahu wa ta'ala znanje. I također, iz tog razloga, što nije zadaća, da se ukaže da nije zadaća poslanika sallallahu alaihi wa sallam, da govori o događajima. Da nije zadaća poslanika sallallahu alaihi wa sallam da se govori o događajima. Nego je zadaća poslanika alaihi salatu wa sallam da dođe sa stvarima koji su upitne. Iako u Kur'anu, kao što smo vidjeli, da ima čega, znači da ima govor o priješnjim narodima. Znači došli su, pitali su Zulukarnein, pitali su o duši, pitali su ovim i tako dalje. Mada postoji mišljenje, znači drugo mišljenje, u kojem se kaže da su došli židovi Allahom poslaniku sallallahu alaihi wa sallam i rekli mu, kako to da Allah subhanahu wa ta'ala u Kur'anu kaže kome smo dali mudrost, dali smo mu mnogo dobra. Međutim, na drugom mjestu Allah subhanahu wa ta'ala kaže وَمَا أُوتِيتُ مِنَ الْعِلْمِ إِلَّا قَلِيلًا. Nije vam osim znanja dato malo. Kako kaže? O, kaže se ovako. Pa je kao odgovor na to došao ovaj kur'anski ajet. I zato s druge strane, znači ovdje također stvar koju čovjek vidi. Znači, draga braću, čovjek na dunjaluku da bude od najvećih, najučenijih ljudi. Ono što ima od znanja, to je malo. Ono što ima od znanja, to je malo. Koliko je Allah subhanahu wa ta'ala znanja. A kamo li onda da čovjek i nauči tek nešto novo? A čovjek da nauči. Je li cilj to znanje? Je li cilj to znanje? Ili je cilj zadovoljstvo Allah subhanahu wa ta'ala? Šta je cilj? Što učimo? Šta je cilj da naučimo cijel Kur'an na pamet? Da naučimo Buhariju, Muslima, Kutubu Sitte, sve da naučimo. Je li cilj to znanje? Ili je znanje nešto što te dovodi do zadovoljstva Allaha subhanahu wa ta'ala? Ja se sjećam jednog momenta. Prvi šejh pred koji sam počeo učiti kirajete, jedan šejh iz Damaska, zove se šejh Muhammed Šukairi. Jedan čovjek, alim, međutim veoma pobožan, ponizan, zahid. Znači kad vidite tog čovjeka, znači, podsjećate na sahaba Allahovog poslanika, alaihi salatu wasalam, od ilma i ibadeta. I prvi ders, mislim da je bio prvi ili drugi ders, šejh je počeo da nam komentariše Šatibiju. I ono, znači, imaš priliku, čovjek hoće da nauči to. I sjećam se od prvih stvari koje je rekao, jeste da je rekao, kaže, ova knjiga, ovo znam, šta je kaže ovo? Šta je ovo? Šta je kaže, šta ćete ovo koristiti?
ako ne postigneš Allahovo zadovoljstvo? Šta će ovo, kaže, nama koristiti? Ako čovjek ne postigne Allahovo zadovoljstvo. I zato istim ta stvar, uvijek na početku, svake stvar koju hoće da učimo, učinila me da se toga sjetim. Znači, kakve fajde je da čovjek nauči cijel Kur'an, da nauči toliko hadisa, da nauči ovo. Međutim, ako neće to spremstvo prakso, ako neće to dovesti do Allahovog subhanahu wa ta'ala zadovoljstva. I zato, draga braću, da čovjek samo razmisli Allahovo zadovoljstvo. Šta je Allahovo zadovoljstvo? Šta je sreće čovjeka na dunjalku? Je li sreća na dunjaluku da čovjek ima ovo, da ima ovo dunjaluka, da ima ovo dunjaluka? Međutim, zamislite da čovjek razmišlja o tome i da je svjestan da kaže. Da kaže, učinio sam djelo, možda je sa tim zadovoljan moj gospodar. Možda je preko tog djela sa mnom zadovoljan moj gospodar. I zato Allah subhanahu wa ta'ala u suri Taube kada govori o džennetu, kaže, wa ridwanun min Allahi akbar. Allahovo zadovoljstvo je veće od toga. Allahovo zadovoljstvo je veće od toga. Oni se normalno ne misli kao što zabludjele sufije smatraju, pa kažu, ne robujem Allahu radi džanneta, niti radi džahnama, nego samo radi Allahove ljubavi. I zato rade od harama što rade, misleći da vole Allaha, tabaraka wa ta'ala, ne. Nego ovdje hoće da se ukaže na važnost i veličinu i da je najvažnija stvar za čovjeka na dunjalku Allahom zadovoljstvo. I zato da se kod nas razmisli. Je li zadovoljan sa mnom moj gospodar? Koliko čovjek o tim stvarima razmišlja? I zato, draga braćo, ne može na ibadetu ustrajati osim čovjek koji ovim stvarima razmišlja. Možeš otići na sabah 20-30 puta. Možemo otići. Možemo otići na ovo. Možemo pokušavati da ustrajemo na ovom ibadetu. Međutim, dok u srcu se ne nađe ljubav, dok u glavi se ne nađe razmišljanje ovim stvarima, ne može čovjek drugačije da ustraje. Inače će biti šupalj. Znači, isto kao drvo, šuplje drvo. Truho drvo. Otiš na njega, staviš na njega lišća, lijepog cvijeća, međutim truho. Ništa u njeg nema. Znači, drvo će vrijeme kada će se sušti. Nema šta da ga zalijeva. Danas Allah subhanahu wa ta'ala učini od onih sa kojima Allah tabaraka wa ta'ala zadovolj. I draga braću, 110. ajet ove kuranske sure i posljednji ajet u kojem Allah tabaraka wa ta'ala se obraća poslaniku sallallahu alaihi wa sallam i kaže mu قُلْ إِنَّمَا أَنَا بَشَرٌ مِثْلُكُمْ يُوحَا إِلَيَّ أَنَّمَا إِلَاهُكُمْ إِلَاهُمْ وَحَدْ. Reci, ja sam čovjek poput vas. Reci, ja sam čovjek, reci o Muhammed, reci ljudima, ja sam čovjek poput vas. يُوحَا إِلَيَّ. Ali mi se objavljuje. Dolazi mi objava. فَمَنْ كَانَ يَرْجُوا لِقَاءَ رَبِّهِ فَلْيَعْمَلْ عَمَلًا صَالِحًا وَلَا يُشْرِكْ بِعِبَادَةِ رَبِّهِ أَحَدًا. Ako se nada u susret sa svojim gospodarom, neka čini dobra djela i neka ne čini širk Allahu u ibadetu. Neka čini dobra djela i neka Allahu ne pripisiva nikoga u ibadetu. Normalno, ovaj kur'anski ajet je kur'anski ajet, draga braćo, u koje nam se u stvari spominju neke stvari iz prethodnih ajeta. Prije svega ovdje pogledajte juha ilaje, meni se objavljuje. Znači, ne može čovjek da dođe do Allahovog zadovoljstva osim sa objavom. I rekli smo, zato Hafiz ibn Kesir, da mu se Allah djelašanu smiluje, u komentaru ovoga ajeta, ponavlja govor o djelima koja su prihvaćena. A to su koja djela? Koja su u skladu sa šarijatom i djela gdje je čovjek šta? Gdje je čovjek šta iskren. O tome je prijethodilo. Aritma gdje smo govorili o novotariji. Gdje je govorila se opasnost novotarije. Vidjeli smo šta znači da čovjek bude iskren i da djelo bude u skladu sa šarijatom. Ali također što se ovdje napominje, قُلْ إِنَّمَا أَنَا بَشَرٌ مِثْلُكُمْ. Ja sam čovjek poput vas. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je čovjek koji je po svojoj prirodi čovjek kao i svaki drugi čovjek. Znači, po pitanju ove stvari je u zabludu otišao veliki dio ljudi ili jedan dio ljudi iz ovog ummeta. Prije svega, znači, zabludjeli sufija koji smatraju poslanika sallallahu alaihi wasallam nečim drugim, a ne čovjekom. I zato dolaze i citiraju hadis, hadis koji su važni. Znači, jedan najpoznati hadisa, hadis koji je lažan, koji je mavdu, jeste da se kaže da prvo što je Allah dželle šanuhu stvorio, jeste bio nur,
od kojeg je stvoren Muhammed sallallahu alaihi wa sallam. Ovaj hadis je lažan. Ovaj hadis je šta? Ovaj hadis je mavdu. Nego svojstvo poslanika sallallahu alaihi wa sallam je da je bio obični čovjek. Ono što mu je Allah tabaraka wa ta'ala dao, dao mu je putem objave. I o čemu nas je poslanik sallallahu alaihi wa sallam obavijestio, obavijestio nas je radi te objave. I zato držali smo ovdje nekoliko predavanja na temu o događajima koje je poslanik sallallahu alaihi wa sallam nagovijestio. Ali tako, nagovijestio koji put je nagovijestio putem? Nagovijestio preko objave. Prvo kažem za nas, od onih koji smatraju, znači neki od njih tu i do te granice da kažu da je poslanik sallallahu alaihi wa sallam znao gajb. Da je poslanik sallallahu alaihi wa sallam znao gajb. Što naravno nije ispravno mišljenje, jer svi ti hadisi u kojima je poslanik sallallahu alaihi wa sallam obavijestio, obavijestio je samo onoliko koliko ga Allah subhanahu wa ta'ala obavijestio, to jeste koliko mu je dao, koliko mu je dao od znanja. Međutim, po svojoj prirodi, poslanik sallallahu alaihi wa sallam je čovjek kao drugi čovjek, kao drugi ljudi. Svima što ga Allah tabaraka wa ta'ala odabrao na svim drugim stvorenjima. Što ga je odabrao na svim drugim stvorenjima. I zato čovjek voli poslanika sallallahu alaihi wa sallam, voli poslanika sallallahu alaihi wa sallam, međutim ne pretjeruje kada upita ta ljuba. Ne pretjeruje u smislu da ne pripisiva poslaniku alaihi salatu wa sallam svojstva, koja su svojstva Allaha tabaraka wa ta'ala. A zato ljudi dolaze i upućuju dovu poslaniku alaihi salatu wa sallam, traže pomoć poslanika sallallahu alaihi wa sallam, pa onda to odšlo dalje, pa pripisiva nisto tako stvari dobrim ljudima, evlijama, pa dova njima i tako dalje. Znači, čovjek kao i drugi čovjek, međutim, kojeg je Allah tabaraka wa ta'ala odabrao objavu na drugim ljudima. فَمَنْ كَانَ يَرُجُوا لِقَاءَ رَبِّهِمْ فَلْيَعْمَلْ عَمَلًا صَالِحًا. Pa kaže, ko se nada, ko se nada, ko hoće da se spremi, a svi ćemo doći ka taj moment. Ko se nada susretu sa svojim gospodarom, لِقَاءَ رَبِّهِمْ. Znači, pogledajte samo ovaj kuranski izraz, لِقَاءَ رَبِّهِمْ. Susret sa Allahom. Susret sa Allahom. Znači, draga braćo, moment kojeg niko od nas neće izbjeći. Susret sa svojim gospodarom. فَلْيَعْمَلْ عَمَلًا صَالِحًا. Neka čini dobra djela. Neka čini dobra djela. Zato čovjek neka uvijek svako dobro djelo koje može da iskoristi, neka ga iskoristi. Pa makar ponekad u očima nas to djelo bilo malo djelo. Ali iskoristi priliku da učini nešto dobro djelo. وَلَا يُشْرِكْ بِعِبَادَةِ رَبِّهِ أَحَدًا. I neka ne čini Allahu, neka Allahu ne pripisuje druga. Urobovan bi ibadatihi. Znači ovdje veliki broj selefa je protumačio da se ovdje širk u ovom ajetu odnosi na mali širk. Da se širk koji je spomenut u ovom ajetu odnosi na mali širk. I zato, kao što je došlo na hadisima, da je poslanik, kao što je došlo na hadisu Musnad imama Ahmeda, Mahmud ibn Labida, radi Allah ta'ala anhu, da poslanik sallallahu alaihi wa sallam je rekao, najviše zašto se bojim za vas, jeste, kaže, širk al asgar. Kaže, bojim se malog širka. Pa sahabi rekao še, vome širk al asgar, ja Rasulallah. Šta je to mali širk Allahu poslaniće? Pa poslanik sallallahu alaihi wa sallam reče, ar-rija. Da čovjek radi djela, da radi nekog drugog. Da čovjek radi djela, da ga vidi neko šta? Da ga vidi neko drugi. To je rija. I zato poznato nam je, i slušali smo, pogotovo sada, kako tumačimo ove metnove dijela iz akide, znači da ulema dijeli širk na dvije vrste. Znači mali širk i veliki širk. Širk je pripisivanje Allahu druga. Širk je da ibadet, kojeg zaslužio sam Allah tabaraka wa ta'ala, da ga usmiriš nekom drugom mimo Allah tabaraka wa ta'ala. Znači ibadet, nešto što je ibadet. Svejedno da to bilo obaveza, da to bilo mustahab, da to bilo pohvalno, nešto što je samo isključivo prema Allahu subhanahu wa ta'ala, ta ibadet ako usmiriš nekom drugom učinio si širk. To što je, na primjer, dova. Znači, dova je ibadet. I dova se upućuje samo Allahu tabarik wa ta'ala. Ljudi koji dođu uputi dovu nekom drugom, ne Allahu tabarik wa ta'ala, pa makar poslaniku sallallahu alaihi wa sallam učinio širk. I to je veliki širk. Na primjer, da zakolješ nešto, kao što, na primjer, pogotovo dosta stvari vezano za sihr. Na primjer, kada dođe sihrbaz, to se uistinu dešava, kaže sihrbaz, nađi koku i zadavi koku. Znači, to se dešava, znači, dosta ćete naći uistinu pitanjima. Znači, prije nekoliko dana sam naišao na fetvu, gdje pitalac kaže,
kaže, otišao sam kod čovjeka ili žene koji tvrde poznaje ga i kaže, naredim da uzmem koku da je zadavim. Kaže, to sam učinio, kako sada da učinim, kako da učinim taubu. Znači, to je klanje koje je učinjeno, ili da kažemo kurban, da se približi nekom drugom, a ne Allahu tabaraka wa ta'ala. Takav čin je usmjeravanje tog ibadeta nekom drugom, a ne Allahu tabaraka wa ta'ala. Znači, veliki širk je da usmjeriš ibadet nekom drugom, a ne Allahu tabaraka wa ta'ala. Dobro, mali širk, šta je mali širk? Normalno veliki širk Allah subhanahu wa ta'ala nikada neće oprostiti. I čovjek koji umre sa velikim širkom, nije se pokao, bit će vječno sa onika džahnama da Allah sačuva. Međutim, šta je mali širk? Mali širk je nešto što vodi u veliki širk. Nešto što vodi čovjeka u veliki širk. Nešto što vodi čovjeka u veliki širk. Jedna od tih vrsti tog malog širka jeste da čovjek čini djelo da bi ga neko drugi vidio. Da bi neko drugi rekao, vidi mašala kako je dobar, vidi mašala kako klanja, vidi mašala kako daje sadaku, vidi mašala kako daje zekija. To je jedna vrsta, normalno, sada ovo nećemo govoriti šire, jer smo to govorili posebnim predavanjem, gdje smo tumačili, znači velikog širka, malog širka, javnog širka, tajnog širka i tako dalje. Međutim, jedan od tog vidova malog širka jeste rija. Još jednom ponavljam, jeste rija. Da čovjek traži sa svojim djelom, koje je ispravno djelo osnovno, šariatsko djelo, da traži zadovoljstvo nekog drugog, a ne Allaha tabaraka wa ta'ala. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je to učinio malim širkom. Razlika između malog i velikog širka, što je mali širk grijeh od najvećih grijeha, međutim neće učiniti da onaj koji ga počini da vječno ostane u džahnama. Da nas Allah sačuva od džahnama. I zato, draga braćo, pogledajte ovdje, znači sigurno vam jasno koliko je vezano, kolika je veza između malog širka i iskrenosti. Kolika je veza između malog širka i iskrenosti. Jer čovjek suprotno rijau je šta? Iskrenost, ihlas prema Allahu tebareke ve ta'ala. Da čovjek sve što radi, da radi iskreno u ime Allaha tebareke ve ta'ala. I zato pogledajte kako nam ova kur'anska sura završava sa ihlasom. Završava nam sa govorom o iskrenosti prema Allahu tebareke ve ta'ala. Draga braćo, jedino što čovjek na dunjaluku može spasiti, tegoba i dunjaluk je hrati s ihlas. Jer kada se nađe ihlas i iskrenost prema Allahu tabaraka wa ta'ala, sa druge stvari će doći. Kada je čovjek uistinu iskren prema Allahu tabaraka wa ta'ala, druge stvari će doći. Pa makar čovjek da bude u određenom momentu kod sebe da nema ilma, da nema znanja. Međutim, iskren hoće Allahu djelašanu zadovoljstvo. Allah tabaraka wa ta'ala će ga uputiti. I zato iskrenost prema Allahu tabaraka wa ta'ala je nešto što se ne može definisati. I zato je broj vreme kada je govorio šta je to iskrenost, rekao to je tajna između roba i njegovog gospodara. Da je to tajna između roba i njegovog gospodara, subhanahu wa ta'ala. I zato, kao što je također došlo hadis koji zabilježi imam Ahmed u svom musnadu, znači na sudnijem danu onim ljudima koji su radili djela radi nekog drugog, a ne radi Allaha, biti rečeno šta? Idi. Idi tome čije si tražio da zadovoljstvo i neka te on nagradi. Idi i neka te on nagradi. I zato vidite da je ulema, da se Allah dželešanu smile, uvijek svoja djela započinjala sa stvarima koje ukazuju na iskrenost. Sa stvarima koje ukazuju na iskrenost. Da to njihovo djelo, ako je iskreno, je to jedan od uslova da djelo bude primljeno. Uvijek ukazivala na važnost iskrenosti. I zato, draga braćo, čovjek bilo koje djelo koje započne mora da razmišlja zbog čega ga započne. Zbog čega hoće da radi ovo. Zbog čega hoće. Hoće li iskreno radi Allaha ili hoće radi nečeg drugog. I zato koliko ima ljudi koji hoće, znači, krene putem traženja ilma. Međutim, krije se tamo mala jedna, mala doza. Da kažem, međutim, kad ja budem to i to, onda ću biti neko i nešto. Allah subhanahu wa ta'ala takvim ljudima neće dati hajr beričet u životu. Međutim, čovjek koji je iskren u ima Allah, tabaraka wa ta'ala, Allah će mu tvrti na dunjalku na ahiretu. I zato još jednom ponavljamo, a to je pogledajte kako nam ova kur'anska sura završava. Vala išim bi ibadati rabbihi ahada. Neka nikoga ne pripisiva Allah u ibadetu. Normalno, ovdje, draga braćo, iako je ovaj ajet potumačen, vidjet ćete u većini komentara Kur'ana, većina tefsira, većina uleme govori da se ovdje odnosi na mali širk. Međutim, ono se odnosi na mali širk. Međutim, isto tako, obuhvata i veliki širk.
još preće da obuhvati veliki širk. I zato je ovdje uopšte govor o opasnosti širka. Opasnosti širka i činjenja širka Allahu tabaraka wa ta'ala. I zato, draga braćo, to smo napominjali i govorili smo, i zato vas vam kažem, znači, mi smo prošle nedelje počeli sa tumačenjem Kitabu Tauhida, kako smo završili tri načela. Znači, knjiga u kojoj se govori samo o stvarima koje su vezane za tevhid i širk. I pitanje tevhida i širka je bitna stvar. Šejh Taqiyuddin al-Hilali, jedan veliki alim, kada najveći uleme ovog vremena, umro je 1987. godine, alim iz Maghriba, iz Maroka, i napisao knjigu u četiri toma. Znači, veliku knjigu, koja se zove Sabilu al-Rashad fi Hedi Khayri al-Ibad, u kojoj je komentarisao samo kuranske ajete, znači uzeo je u toj knjizi da prokomentariše samo kuranske ajete u kojima se govori o tevhidu i širku. Samo kuranske ajete u kojima se govori šta? O tevhidu i širku. Znači ajete u kojima se govori o važnosti tevhida, u kojima se govori o opasnosti širka. Jedan od tih ajete jeste ovaj ajet koji protumači. I zato pitanje tevhida i širka i razumijevanje ovog pitanja i podučavanje drugih ovom pitanju nije od pitanja kao što neki kažu, da su to nebitna pitanja. Ili da kažu, zar danas ljudi mogu da upadnu u širk? Za čovjek koji kaže la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah može da upadne u širk? Čutim, dok vidimo, znači, mnoge pojave koje su prisutne, koje je poslanik sallallahu alaihi wa sallam okarakterisao i nazvao i širkom. Jedna od tih stvari, ako ih zapostavljamo, jeste da čovjek čini djelo tražeći zadovoljstvo nekog drugog, a ne Allaha tabaraka wa ta'ala. Tražeći zadovoljstvo nekog drugog, a ne Allaha tabaraka wa ta'ala. I zato ova stvar, znači, samo mogu da kažem da svak od nas razmisli o toj stvari. Znači, svako djelo koje činim, hoću životu da bude taki. Stavio sam cilj ispred sebe, hoću životu da bude taki. Hoću životu da bude, radi čega to hoćeš? Radi svoje vjere, radi svog dunjaluka, radi svog akhirata, radi hatura nekog drugog, radi zadovoljstva nekog drugog. Znači, uvijek čovjek da ovim stvarima razmišlja. I zato pogledajte ovaj kuranski, pogledajte ove kuranske ajete. Da se vratimo ponovo od prvog ajeta koji smo večeras protumačili. I da povežemo. Jer se, zašto ovaj ajet dolazi poslije ovog ajeta? To smo desetinama puta rekli. Da je mudro zašto ovaj ajet dolazi poslije ovog ajeta. Redoslijed kuranske ajeta u određenoj kuranskoj suri. I zato pogledajte govor o vjernicima. O džennetu. O dobrim djelima. O vječnosti. Da nikada neće tražiti šta? Drugu zamjenu. To govor o Allahu subhanahu wa ta'ala znanja. I završava se ta cijelina sa iskrenošću. Da čovjek bude iskren prema Allahu tabaraka wa ta'ala. I zato ne bi večeras puno dužio sa govorom ovim kuranskim ajetom. Osim da kažem da, s obzirom da završavamo ovu kuransku suru, da svi razmislimo i da vidimo šta smo se koristili od ove kuranske sure koju smo tumačili. Evo 25 predavanja smo se družili. I gledali, i slušali, i uzmali pouke i poruke. Da se vratimo na onu stvar koja se zove Allahu tabaraka wa ta'ala zadovoljstvo. Koja se zove Allahu tabaraka wa ta'ala zadovoljstvo. Da li smo ih slušali? Da naučimo stvari koje će nas dovesti do Allahu tabaraka wa ta'ala zadovoljstvo. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da nas spoji i ujedini u džennetu kao što nas je spojio večeras ovdje. Da nas spoji sa našom ulemom i onim od kojih smo učili. I draga braćo, znači u svem ovome, ne trebamo niti smijemo da zaboravimo fadl i vrijednost koju u našim srcima trebaju da imaju ljudi od kojih smo učili. Naša ulema. Zato pogledajte, koliko ljudi, koliko ulema govori o edabu prema učenom ljudima. I zato kao što sam slušao prije nekoliko dana jednog šejha da kaže, nisam čuo jednostavnije riječi, a da je bolje okarakterisala edep i ponašanje prema onome od koga smo učili, kao što su riječi ovoga šeha. To je da kaže sin, odnos babe i sina. Sin koliko god da uspije u životu, da postane ministar, da postane ovo, da postane ovo, on će ispred svog babe uvijek biti sin. Da je babo, čovjek možda koji ima samo osnovnu školu. Da je sin postao doktor, sin doktora. Taj njegov sin ispred svog babe je šta? Je samo sin, ništa drugo. I nakon Allaha tabaraka wa ta'ala,
znači fadl za njegovo postojanje se vraća kome? Vraća s njegovom babi. Dakle, isti treba da bude odnos, naš odnos prema našoj ulami, od kojih uči. I koji su svoje živote zavjetovali da ovaj umet poduče i da ljude podučavaju. I zato, draga braćo, edeb prema ljudima od kojih učimo je stvar koja rezultira veliki hajr i beričet u životu. Jeste li ikada čuli za alima, a da ne govori o svojim šejhovima i svojoj ulami pred kojima je učio, ne govori osim uvijek samo lijepo i fino, niste čuli. Što znači s druge strane da oni koji se nisu tako ponašali prema onima od kojih su učili, da nikad nisu postali to što su postali ovi drugi. Zaboravljeni su. Allah tebarek wa ta'ala, možda su imali više znanja od ovih drugi, međutim Allah tebarek wa ta'ala je dao da su zaboravljeni. Zbog čega? Zato što nisu imali respekt prema svojim očevima. Kakav je čovjek koji nema respekt prema svom babi? Kakav je čovjek koji nema respekt prema onome koji ga je učio? Nikakav. Či stvar je jedna. Babo je uzrok tvojeg postojanja. Postojanje. Znači može biti i vjernik, i nevjernik, i ovak i onaj. Međutim, onaj koji te učio, on je uzrok čega? On je uzrok čega? Znači, tvoj uput je tvog znanja. I zato dolazi toliki respekt. Draga braćo. I zato koliko god mi napredovali, nikada ne možemo dostići da ređe oni od kojih smo učili. Koliko god napredovali, nikada ne možemo dostići da ređe oni od kojih smo učili. I zato jedna od tih stvari jeste da oni budu prisutni u našim dovama. Da oni budu prisutni u našim dovama i da molimo Allaha tabaraka wa ta'ala da im se smiri. I da ispoji sa nama kao što smo se mi sada ovdje zajedno družili. I da nas Allah spoji i sa onim ljudima koji su nekada bili na ovim prostorima i pozivali Allaha tabaraka wa ta'ala, možda nikada i nismo vidjeli. Prije 100 godina, prije 200 godina. Možda smo čitali o njima. Da su bili ljudi koji su pozivali ljude Allaha tabaraka wa ta'ala. Da nas Allah subhanahu wa ta'ala spoji sa svim tim ljudima. Sa poslanicima sallallahu alaihi wa sallam. I da nas spoji sa ashabima, dobrim ljudima. Aqulu qavli hada, wa astaghfirullaha li wa lakum, wa astaghfiru. I molim Allah subhanahu wa ta'ala na kraju, kao što je dao da dočekamo kraj tumačenja ove kuranske sure, da dočekamo isto tako kraj tumačenja još dosta kuranskih sura i kao što na početku rekao, da protumačimo, da zajedno družimo tumačeći i protumačimo cijeli Quran. وصلى الله على محمد وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا.